U plavoj sali Doma kulture u Srebreniku održana je izborna skupština gradskog odbora pokreta demokratske akcije. Dosadašnji povjerenik Jakup Suljkanović jednoglasnom odlukom delegata mjesnih ogranaka koji djeluju u okviru gradskog odbora PDA Srebrenik izabran je za predsjednika ove gradske organizacije. Evo, danas je izborna skupština gradske organizacije pokret demokratske akcije Srebreniku i jedan, da kažem, završen čin jednog procesa koji smo imali unutar stranačke izbore kada je pitanja opštinska gradska organizacija pokret demokratske akcije Srebrenik i mogu kazati evo da ovim činom danas završavamo tu fazu unutar stranačkih izbora kada je pitanja ova gradska organizacija. Cilj nam je, kad je u pitanju pokret demokratske akcije, da se kao jedna mlada politička stranka, odnosno mlad politički subjekat, na neki način etablira na političkom preko tržištu Tuzlanskog kantona i Bosne i Hercegovine. Mi smo već uspjeli da u ove dvije godine svog postojanja, dakle, budemo parlamentarna stranka na svim nivoima vlasti, od općinskih nivoa gdje imamo sva tri načelnika, imamo neki preko 35 vijećnika u Tuzlanskom kantonu i Posavskom kantonu, imamo dakle, zastupnike u Tuzlanskoj županiji, odnosno kantonu, u Posavskom kantonu, imamo zastupnike u federalnom parlamentu, imamo zastupnika u državnom parlamentu. Na taj način smo postali jedan respektabilan, ozbiljan politički faktor. Kad je u pitanju narednih perioda, odnosno lokalni izbori, cilj nam je naravno da pokušamo u ovoj lokalnoj zajednici učiniti napore da što smo imali u dosadašnjem periodu promijenimo. U dosadašnjem periodu imali smo, rekao bi, 6 izgubljenih godina, obzirom da smo imali na sceni jedne retrogradne loše politike koje su evo učinile sve da otjeramo određene investitore iz općine Srebrenik. Želimo biti politički faktor koji će biti evo na političkoj sceni kad je u pitanju općina Srebrenik, neko ko će biti prepoznatljiv po svom načinu, stilu rada i neko ko će biti nezaobilazan politički faktor. Cijenimo da ćemo sa ovim mladim snagama koje imamo uspjeti to postići. U sastav izvršnog odbora ušli su Mehmed Vajdektarević, Salen Snagić, Dijana Škahić, Mihad Salihović, Nihad Zahirović, Elvir Bešić, Suad Kešetović, Selma Borić-Husanović, Suad Ademović, Nedžad Ibrišimović, Elvedin Kancić, Ibrahim Aličić, Bersem Zahirović, Adi Mehinović, Mithat Suljkanović, Mehmed Gavranović, Šukrija Dedić, zatim Melis Muškić, Ahmed Fazlić, Mirnesa Šečić, Naj Mešaljić, Osman Berektarević, Fahrudin Jusupović, Asmir Bešić, Remzija Hrustić, Asocijacija žena i Kenan Morankić, Asocijacija mladih. Predsjednik Suljkanović je za potpredsjednike gradskog odbora PDA Srebrenik imenovao Mehmeda Berektarevića, Suada Kešetovića, Mirnesu Šečić, Adija Mehinovića i Šukriju Dedića, a za sekretara Osmana Berektarevića. Po funkciji član izvršnog odbora je i predsjednik kluba vijećnika ove stranke u gradskom vijeću Srebrenik. Nakon izbora skupštine gradskog odbora svim prisutnima je priređena i prigodna zakuska.